prijatelj vremenske prognoze Telemach, zvanično najbrža internet mreža u Crnoj Gori. Ove sezone samo uz Telemach. Gledaj kako naša budućnost juriša na Eurocup. Uživaj u mečevima prestižne Eurolige. Prati spektakl u Formuli 1 kao i utakmice Bundeslige. Uz nevjerovatne internet brzine i Eon Smart Box. Zakucaj Telemach za cijelu sezonu. 6 mjeseci po 14,90. Samo uz Telemach. Prijatelj vremenske prognoze Telemach, zvanično najbrža internet mreža u Crnoj Gori. Dobar dan, poštovani gledaoci. Gledate Podgoričke vijesti. Glavni blokator tranzicije vlasti u Podgorici je predsjednik izborne komisije glavnog grada Veselin Vukčević, kazao je nosilac podgoričke liste Evropa Sad Jakov Milatović. On je na preskonferenciji istakao da su preduzeli pravne radnje protiv Vukčevića kako bi se odblokirao proces tranzicije vlasti. Pozvao je članove opozicije da glasaju za izbor sudija Ustavnog suda i na taj način izbave državu iz krize. Podnesene žalbe Ustavnom sudu po svom karakteru nemaju veze sa rezultatima izbora. I zato su upravo i jednoglasno odbijene i od strane opštinske izborne komisije i od strane državne izborne komisije, uključujući naravno i članove iz DPS-a koji su u tim komisijama bili imenovani. Ali upravo i iz tog razloga su one tako i napisane da bi došle do blokiranog Ustavnog suda. Glavni grad podržat će rukometni savez donacijom vrijednom 100.000 eura, saopštio je gradonačelnik Podgorice Ivan Vuković. Prema njegovim riječima, rukometni savez je ostao bez finansijske podrške nadležnih državnih organa. Jedna faza prvenstva održana je u sportskom centru Morača, zbog čega je Podgorica promovisana na najljepši način, naveo je Vuković na društvenim mrežama. Ministarstvo kapitalnih investicija usvojilo je žalbu glavnog grada i poništilo je rješenje glavnog inspektora za željeznički saobraćaj, kojim je obustavljena izgradnja groblja na Ćemavskom polju. Predmet je vraćen na ponovni postupak. Ministarstvo je utvrdilo da rješenje inspektora nije doneseno u skladu sa zakonom o upravnom postupku. Iz pogrebnih usluga najavljuju da će radove nastaviti čim se steknu vremenski uslovi. Podgorica će povodom novogodišnjih praznika biti ukrašena od 19. decembra, najavljuju iz preduzeća komunalne usluge, čije su ekipe danas počele da ukrašavaju grad. Ukrasi će biti postavljeni na bulevaru Svetog Petra Cetinskog, na potezu od raskrsnice sa ulicom Marka Miljanova do raskrsnice sa bulevarom Đorđa Vašingtona, koji će također biti ukrašen. Sekretarijat za kulturu i sport glavnog grada poklonio je opremu za trening odbojkaškim klubovima iz Podgorice. Saopšteno je iz sekretarijata. Opremu, odnosno brendirane majice, dobile su najmlađe članice odbojkaških klubova Budućnost, Morača, Top Volej i OK.net.
U Crnoj Gori registrovano je 20 novih slučajeva zaraze koronavirusom, od čega je 10 iz Podgorice, saopštena iz Instituta za javno zdravlje. Prijavljen je oporavak 33 pacijenta. Ukupan broj zaraženih koronavirusom u Crnoj Gori trenutno je 198. Voda sa izvorišta Mareza i dalje nije za piće, kazali su televiziji Crne Gore iz Instituta za javno zdravlje. Preporučuju korisnicima da koriste flaširanu i vodu sa ostalih izvorišta u Podgorici, koja je bezbedna za konzumiranje. Usled poboljšanja vremenskih uslova, očekuje se da voda sa Mareze bude uskoro ispravna za korišćenje. Zbog radova na mreži, sutra će bez struje biti sljedeći dijelovi Podgorice. Kako javljaju CEDIS-a, sutra će bez napajanja električnom energijom u terminu od 8 do 17 sati biti dio Zlatice, Smokovac, Mosor, Peuta, Gornja i Donja Vrbica, dio Rogama, Repetitor Sjenica i dio Meduna. U terminu od 8 do 15 sati zgrade na uglu ulica Oktobarske revolucije i Kralja Nikole, Soliteri Drvo Impeksa i okolne zgrade. U terminu od 9 do 11 sati dio grada između upravne zgrade CEDIS-a i hotela Podgorica i zgrada Agencije za elektronske medije. Veče poezije povodom obilježavanja Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad ženama biće održano u multimedijalnoj sali Kice Budo Tomović od 19 sati. U programu koji organizuju Kici Udruženje pisaca i književnih prevodilaca Crne Gore učestvuju Ana Pejović, Aida Orhovac-Kuč, Aida Petrović, Maja Miličković, Edita Dautović i gošće iznenađenja. Kic Budo Tomović poziva autore koji žele da se pridruže forumu mladih pisaca. Zainteresovani treba da pošalju svoj CV na e-mail kicknjiževni@gmail.com najkasnije do 15. decembra. Glumac i književnik Rade Šerbedžija promovisat će 14. decembra u Podgorici svoje posljednje dijelo Poslije kiše. Promocija će biti održana u knjižari Kosmos u bloku 9. Dan kasnije, 15. decembra, Šerbedžija će održati koncert u Crnogorskom narodnom pozorištu sa početkom u 20 sati. U Podgorici sutra će biti pretežno sunčano, vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha oko 4, najviša dnevna do 16 stepeni. Informacijama o vremenu završavamo Podgoričke vijesti. U nastavku pogledajte koja je tema obilježila današnje Lice Podgorice. Ostanite uz Gradsku. Želim vam prijetan dan.